Zdravo, danas ćete vidjeti jednu jako kratku šahovsku minijaturu u kojoj ćete moći vidjeti kako je jedan pogrešan potez mogao biti fatalan i koliko treba paziti igrajući šah. Naravno, da biste to sve vidjeli, morate vidjeti ovu minijaturu od samog početka. Ona je počela pešakom D4, crni je na to odgovorio svojim skakačem i nakon C4, E5 našli smo se u budimpeštanskom gambitu, beli prihvata, uzima pešaka, napad na skakača, a crni igra skakačem G4. Nakon ovog poteza, beli je pokušao ujedno da razvije damu i napadne skakača, ali crni štiti igrajući D5, otvara put svom lovcu, kao što vidite, lovac štiti skakača i ujedno napada pešak. Šta se dalje dešava? Beli je uzeo pešak, nakon čega je razvijen i drugi skakač. Kao što vidite situaciju, skakač napada damu i dama se vratila na D1. Naravno, beli ne bi mogao da uzme, ali bi izgubio damu u slučaju da je pešak uzeo skakača, šta bi se naravno desilo, dama bi uzela damu. Zato u ovoj partiji, posle ovog napada, beli ipak odlučuje da vrati damu na D1. Skakač je uzeo E5 i nakon toga je i beli razvio svog skakača. Šta se dalje dešavalo? Lovac napada kralja, dajući mu šah i ne bi li se odbranio od ovog napada, beli igra svojim skakačem C3. Nakon toga je igrano damom E7. E sada se nalazimo u jako važnom delu ove partije u kome beli igra potez i pravi katastrofalnu grešku. Misleći da se oslobađa ovog vezivanja lovca koji napada skakača, ujedno napada kralja, igranjem lovac D2, pravi katastrofalnu grešku zato što nakon ovog poteza skakač D3 jednostavno matira belog kralja ugušenim matom, kralj nema slobodnih polja, ne može da uzme skakača jer je iza dama. Tako se završila ova zanimljiva minijatura koja može biti od pouke da pazite uvek šta igrate, makar to bio i početak šahovske partije. Toliko za danas, puno pozdrava, do sljedećeg snimka.